Pa mi smo dugo razmišljali da li izlaskom iz naše lige ćemo oslabiti našu ligu. I to je bio jedan od glavnih razloga zašto nismo bili učesnici. Mi smo bili svjesni da je Jadranska liga kvalitetnija liga, jača liga, da ima puno kvalitetnih klubova i da tu ozbiljni klubovi, Partizan smatramo ozbiljnim klubom, mogu kroz jaču ligu i nešto više napraviti eventualno u Europi ukoliko se prijavimo za evropsko takmičenje. S obzirom da smo ove godine procenili da ćemo našim izlaskom u Jadransku ligu otvoriti prostor nekim centrima u Srbiji da učestvuju u prvoj ligi i da ćemo na taj način dobiti dve ujednačene lige, jer otvaranjem novih centara u Srbiji bit će mnogo realnih rezultata, interesantnija će biti liga ujednačenija. Baš kao što se nadam da će Jadranska liga biti ujednačena i da će tu biti dosta neizvesnih utakmica. Tako da smo napravili procenu da ćemo kroz ove dve lige imati dve ujednačene lige, kako po republikama ili državama, i kako u Hrvatskoj, Sloveniji, u Srbiji, tako i u Jadranskoj ligi. Znači, lige će biti ujednačene, kvalitet lige će se podići. Eto, to je bio neki ovako glavni motiv. Drugo, mi spadamo u klub Jugo nostalgičara i nama je drago da ćemo učestvovati. Nadam se da ćemo na najlepši mogući način biti primljeni u svim sredinama gdje budemo učestvovali. A što se nas tiče, mi ćemo se potruditi da ekipe koje su učesnici Jadranske lige, Slovenije, Hrvatske, Bosne i tako dalje, budu na najlepši način dočekani kod nas u Srbiji. U prvom kolu već vam dolazi prvak lige. Pa dolazi Gospić koji je definitivno jedna od najjačih ekipa u Jadranskoj ligi, koji ima dosta međunarodnog iskustva, koji dugo godina je na evropskoj sceni. Ove godine su učesnici Evrolige, Partizan igra FIBA Cup, tako da su po meni oni favoriti, bez obzira što su gosti u Beogradu, ali mi ćemo se potruditi da utakmica bude što interesantnija. I naravno idemo na pobedu, bez obzira na lepo mišljenje o protivniku.